I zdravo ljudi, dobrodošli u novi klip na kanalu Petar HD. Danas ću vam pokazati kako da instalirate gadžete na Windows 10, Windows 8.1 i Windows 8. Vidite, kad pritisnete desni klik kod ta tri Windowsa, nemate gadžete. Sad idete u vaš pretraživač. Idete na link koji ću ostaviti u deskripciji. I evo ga. Use gadget in Windows 10, Windows 8.1 i Windows 8. Idete na download i počinje da se skida. Ja se vraćam kada se skine. I evo ga, setup se skinuo. Evo ga. 8 gadget pack setup. Uđete u njega, pritisnete pokreni. Sačekate dok uđe u setup. I evo ga, ušlo je u setup. I samo idete install. I čekate. I evo ga, gadgeti su se instalirali. Idete finish. Desni klik. Stvari sačekate prvo ovo. Evo ga. I evo ovo su početni gadžeti. Evo ga, desni klik i gadgets. I evo ga, to su svi gadžeti koje dobijete. Imate 3 stranice gadžeta. Eto. I to je bilo to u ovom klipu. Ako vam je pomogao, ostavite like i sub. Vidimo se.